Bošnjačko nacionalno vijeće izražava saosećanje sa žrtvama zločina u Štrpcima, Sjeverinu, Kukurovićima i drugih zločina počinjenih nad Bošnjacima u Sandžaku i njihovim porodicama i traži od nadležnih državnih organa hitno otkrivanje i identifikaciju posmrtnih ostataka žrtava. U ime Bošnjačkog nacionalnog vijeća počast žrtvama zločina u Štrpcima odao je vijećnik Eldin Jejna i položio venac. Bošnjačko nacionalno vijeće izražava zabrinutost zbog činjenice da sandžački Bošnjaci u Srbiji i dalje osjećaju nesigurnost na ovim prostorima zbog poznatih dešavanja i zločina koji se vrše nad Bošnjacima i traži od nadležnih državnih organa potpuno rasvjetljenje i procesuiranje odgovornih za teška kršenja ljudskih prava i zločine počinjene nad bošnjačkim narodom u Sandžaku, uključujući i zločin počinjen u Štrpcima. Vijeće osuđuje saučesništvo tadašnjih državnih organa Republike Srbije i Savezne Republike Jugoslavije u planiranju, organizovanju i činjenju zločina u Štrpcima, Sjeverinu, Kukurovićima i drugim mestima u Sandžaku nad civilima bošnjačke, hrvatske i drugih nacionalnosti. Navodi se između ostalog u saopštenju za javnost Bošnjačkog nacionalnog vijeća.